Poštovani gledaoci, dobar vam dan. Ovo su vijesti radio televizije Novi Pazar. Ja sam Lejla Lipagicić. Na samom početku, svim muslimanima u Sandžaku, cijeloj Srbiji i dijaspori, Bajram Šerif Mubarek Olsun. Muslimani širom svijeta danas obilježavaju Ramazanski Bajram, jedan od dva najveća muslimanska praznika. U džamijama širom zemlje klanjan je Bajram namaz. Ramazanski Bajram obilježava kraj jednomjesečnog posta tokom kojeg su se muslimani od izlaska do zalaska sunca uzdržavali od jela i pića te loših misli i djela. Ramazanski Bajram se slavi 3 dana. A čestitke u povodu Ramazanskog Bajrama uputili su Reisul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović, Reis Islamske zajednice Srbije Sead Efendija Nasufović, glavni muftija Mešihata Islamske zajednice u Srbiji Mevludin Dudić, te Reis Islamske zajednice u Crnoj Gori Rifat Efendija Fejzić. U čestitkama se navodi da su Bajramski dani, dani radosti i veselja i za muslimane i za sve koji žive s nama. Bajram je prilika da se okrenemo jedni drugima i da prevaziđemo teškoće koje nas opterećuju. Mi smo jedni drugima najbliži i najpotrebniji. Zatražimo jedni od drugih halala, oprostimo jedni drugima i pređimo preko hrđavih postupaka, otvorimo naša srca za druge i udružimo snage u zajedničkoj borbi za dobro i mir da nadvladaju našim društvom. Bajramsku čestitku uputio je i Rasim Ljajić. U čestitki se između ostalog navodi: pred nama je Ramazanski Bajram, naš najveći vjerski praznik. Mi smo narod koji je odgajan na vrijednostima poštovanja porodice, prijatelja, komšija, ali u ovom vremenu pandemije treba pokazati mudrost i oprez kada budemo obilazili svoje najbliže. Svakako da je Bajram i prilika da pokažemo svoju humanost, da pomognemo one kojima je pomoć potrebna, da utješimo one kojima je utjeha potrebna, da se radujemo sa onima koji su radosni. Želim vam da ove Mubarek dane provedete u zdravlju i rahatluku. Bajram Šerif Mubarek Olsun. A u povodu Ramazanskog Bajrama svim muslimanima čestitku je uputio gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac. Uvjeren sam da je protekli mjesec posta i odricanja donio zadovoljstvo i pružio nadu svima koji žive vjerujući da će nam učinjeno dobro biti dobrim uzvraćeno. Nastojimo i u povodu Bajrama, kao i u danima pred nama, biti posvećeni jedni drugima. Potvrđujemo svojim djelima da su nam univerzalne vrijednosti putokaz prema istinskoj radosti, uzajamnom zbližavanju i poštovanju, stoji između ostalog u čestitki gradonačelnika Novog Pazara. A Ramazanski Bajram čestitala je i predsjednica Skupštine grada Novog Pazara, Anela Halilović-Šemsović. Želim da ovaj veličanstven Mubarek dan dočekate u zdravlju, veselju i radosti zajedno sa svojim najmilijima. Želim da vam dragi Allah podari svako dobro i da sve buduće Bajrame dočekujemo u miru, slozi i prosperitetu. A predsjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća Jasmina Curić čestitala je svim Bošnjacima Bajram u kojoj se kaže: povodom jednog od najvećih muslimanskih blagdana upućujem srdačne čestitke svim Bošnjacima u Sandžaku i dijaspori. Neka tolerancija ovlada našim srcima i domovima, a povjerenje i saradnja ojačaju veze između svih građana Sandžaka. Želim vam da predstojeći blagdan provedete u sreći i blagostanju sa svojim najbližima, navodi se u čestitke predsjednice Bošnjačkog nacionalnog vijeća. O prvom Ramazanu i Bajramu u Sandžaku razgovaramo sa generalnim konzulom Republike Turske u Novom Pazaru, Bašarom Bašolom, kojem želimo dobar dan. I na samom početku da nam kažete kako ste proveli prvi Ramazan i evo dočekali Bajramu u Pazaru. Bildiğiniz üzere bu Sancak'taki ilk bayramım ve ilk Ramazanımdı. Gerçekten her zaman söylerlerdi Sancak'ta Ramazan bir başka geçiyor ama tamamen öyleymiş. Sanki Türkiye'de gibi. Ranije su mi govorili da Ramazan u Sancak'u prolazi na veoma lijep način. Ove godine imao sam priliku i da se uvjerim u to. Ovdje je Ramazan kao u Turskoj, možda čak i ljepši. Imali smo priliku da učestvujemo na puno ramazanskih programa i da iftarimo sa puno prijatelja. Nakon lijepog Ramazana, danas slavimo isto toliko lijep Bajram. Bajram nama smo klanjali u Stambul džamiji, zajedno sa muftijom Senadom Halitovićem. A danas i narednih bajramskih dana planiramo obići naše prijatelje u Novom Pazaru i Sandžaku.
Također, puno njih će biti naši gosti. Tokom mjeseca Ramazana imali ste brojne humanitarne akcije pomoći socijalno ugroženim porodicama. Mnogi od njih su, zahvaljujući toj pomoći, za svoje porodice bili u prilici da priušte iftar i sehur. Estağfurullah, bunların hiçbirisi benim sayemde değil. Bu yardımlar milletimizin ekmeğini sancaklı kardeşlerimizle paylaşması. Biz TİKA ve Diyanet İşleri Başkanlığımızla birlikte... Ono što smo donirali je pomoć koju su građani Turske podijelili sa braćom u Sancaku. Mi smo samo uz pomoć TİKA i Uprave za vjerske poslove pokušali podijeliti tu pomoć i sretni smo ako smo uspjeli u tome. Mi ćemo i u budućem periodu sa svim institucijama Turske na čelu sa Dijanetom, TİKA-om i JTB-om nastaviti da pomažemo Sandžak. Turski narod će koliko to bude u mogućnosti podijeliti svoj hleb sa braćom u Sandžaku. Ovom prilikom želim svima da čestitam Bajram. Bajram Šerif Mubarek Olsun, sa željom da ga u zdravlju i miru provedete. Hvala vam što ste i prvog dana Bajrama odvojili vrijeme za gostovanje u vijestima Radio Televizije Novi Pazar. Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Nemiri u Izraelu se nastavljaju, a mediji izvještavaju kako izraelski desničari, pretežno mlađi, razbijaju palestinske radnje u Bat Jamu, jednom od predgrađa Tel Aviva. Palestinski građani četvrti Jafa javljaju o zaoštravanju sukoba. Sukobi u Izraelu traju danima. Sve počelo u petak kada su vjernici obavljali namaz i obilježavali 27. noć Ramazana Lejletul Kadr u džamiji Al-Aqsa. Sandžačka demokratska partija će u subotu, 15. maja, tačno u podne kod Sebilja u Novom Pazaru, organizovati skup podrške narodu Palestine. Skupu će prisustvovati i predstavnici ambasade Palestine u našoj zemlji. Prema posljednjim informacijama, sukobi u pojasu Gaze nastavljeni su i danas ubijeno 35 osoba, među kojima su i djeca. Palestinske snage potvrdile su da su ispalile stotine projektila na Tel Aviv nakon što je izvršen izraelski vazdušni udar u pojasu Gaze. Ovo su najkrvaviji sukobi od 2017. godine. Svjetski lideri pozvali su na prekid sukoba koji su eskalirali u 27. noći Ramazana napadom na vjernike u džamiji Al-Aqsa. I danas su nastavljeni oružani sukobi u pojasu Gaze. Svjetski lideri pozvali su na prekid vatre, a na osudu ovih događaja pozvao je na posljednjem zasjedanju Skupštine Srbije Muamer Bačevac, narodni poslanik, koji je i gost današnjeg izdanja Vijesti. Dobar vam dan i dobro nam došli u studio Vijesti Radio Televizije Novi Pazar. Sve muslimane zaista je potreslo ono što se desilo u, da kažem, zadnjih nekoliko noći, a to su najvrednije noći u Ramazanu za nas muslimane, naše braći u Palestini. I naravno pozvao sam da se oglase sve, prije svega vjerske zajednice u ovoj državi, ali i one zajednice koje se bave ljudskim pravima i da osude tu jednu agresiju, jedan teror koji je sprovodila izraelska vojska u džamiji Al-Aqsa. Naravno, jako je bitno i ono što, čini mi se, čime mi možemo najbolje pomoći našoj braći u Palestini, da objasnimo ljudima šta se dešava u Palestini. Ljudi u Srbiji su bombardovani svakodnevno sa raznih medija koje su, da kažem, drže tu proizraelsku stranu. Jako su neobjektivni po tom pitanju, ne znam iz kojeg razloga. Ja se prosto zgranem kada vidim na televiziji kako oni objašnjavaju šta se dešava u Izraelu, tako da ljudi u Srbiji imaju potpuno iskrivljenu sliku. Mislim da prvi korak treba da bude da mi svojim djelovanjem, svojim govorom objasnimo da se tamo dešava praktično već dugo godina jedan teror koji vrši izraelska država sa svojom vojskom, praktično apartheid u 21. vijeku nad civilnim stanovništvom koji ravnopravno tu živi, nemaju najosnovnije ljudsko pravo, pravo na život, a vidjeli ste, nemaju ni pravo na verske obrede i na ono što vjekovima oni rade na praktično tom prostoru. SDP je za subotu točno u 12 sati ispred Sebilja odlučio da organizuje skup podrške narodu Palestine. Možemo li čuti koju riječ više? Pa najmanje što možemo da uradimo za našu braću u Palestini jeste da napravimo jedan masovni skup, da se masovno odazovemo i masovno okupimo. Želim da kažem da mi jesmo inicijatori, ali ovo nije skup ni jedne političke partije.
ovo je skup svih onih ljudi, dobrih ljudi, pravoljubivih ljudi, ljudi koji se bore za čast i pravdu, da dođu i podrže našu braću u Palestini koji su pod velikim terorom. Još jednom ponavljam, svi su dobrodošli, svi treba da se odazovu i zaista treba svojom masovnošću da pružimo jedan vid podrške i, da kažem, izvršimo jedan vid i političkog pritiska da se što prije zaustavi ovo nasilje nad Palestincima i da dođe se što prije do pravednog rešenja. Možda treba napomenuti da će na skupu biti prisutni i predstavnici ambasade Palestine u našoj zemlji. Svi zainteresovani, pretpostavljam da će od njih moći da dobije informaciju više o trenutnoj situaciji u pojasu Gaze. Održan je, da kažem, simboličan skup palestinaca, palestinske dijaspore u Srbiji, koji nije bio tako masovan, ali je napravio nekakve efekte. Jer pogledajte u moru informacija koje imamo od medija, praktično sve su proizraelski nastrojene, jedino eto taj mali skup je načinio nekakav pomak i ljudi su počeli da razmišljaju o palestinskoj žrtvi. Ipak je ovde gro žrtava jesu palestinske nacionalnosti. Mislim da ovim skupom možemo zaista da damo i pružimo neki vid pomoći palestincima. Hajde onda da im zajednički čestitamo Bajram, iako je kod njih situacija takva da baš i nemaju razloga za slavlje. Pa nekim je Hajirli Bajram Mubarek olsun. Hvala vam najljepše što ste odvojili vrijeme da budete gost vijesti Radio Televizije Novi Pazar. Poštovani gledaoci, gost vijesti Radio Televizije Novi Pazar bio narodni poslanik dr. Muamer Bačevac. Od danas će građanima širom zemlje biti na raspolaganju 120.000 doza AstraZeneca vakcine protiv koronavirusa koje su juče stigle u Srbiju. Najveći dio predviđen je za davanje druge doze onima koji su primili prvu dozu tog cjepiva, izjavio ministar zdravlja Zlatibor Lončar. Punktovi za vakcinaciju u Domu omladine i medicinskoj školi Dva heroja neće raditi danas, prvog dana Bajrama. Građani koji su danas imali termin za revakcinaciju, a nisu obavješteni, treba da dođu sutra u istom terminu. U petak, subotu i nedjelju punktovi za vakcinaciju radit će od 9 do 15 sati, saopšteno to iz gradske uprave. U naredna tri dana država će na račune više od 3 miliona punoljetnih građana uplatiti pomoć od 30 eura. Juče je novac uplaćen za 640.000 građana, rekao je ministar financija Siniša Mali. Naveo je da će danas novac biti i na računima 1,4 miliona osoba koje su se prijavile za tu pomoć, a sutra na račune još njih milion. I na kraju vijesti još o vremenu. U Sandžaku danas promjenjivo oblačno vrijeme, mjestimično sa kratkotrajnom kišom, pljuskovima i grmljavinom. Najviša dnevna temperatura od 19 do 23 stepena. U Novom Pazaru umjereno oblačno s kišom povremeno. Najviša dnevna temperatura danas će se kretati oko 18 stepeni. Poštovani gledaoci, informacijom o vremenu završavamo ove pregled vijesti. Naredne su tačno u 17 sati, a do tada lijepom pozdravu.